Bosna i Hercegovina dobila je državnu vlast. Imenovanje novog saziva vijeća ministara, koje će naredne 4 godine predvoditi Denis Zvizdić, potvrdio je predstavnički dom državnog parlamenta sa 26 glasova za, 7 protiv i jednim suzdržanim. Sjednici na kojoj je potvrđena državna vlada, ni ovaj put nije bilo zastupnika iz SNSD-a i DNS-a. Izostalo je imenovanje zamjenika ministra prometa i komunikacija. Tačno u 14 sati i 45 minuta himnom Bosne i Hercegovine otvorena je hitna sjednica predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Nakon relativno kratke diskusije uslijedilo je imenovanje nove vlade, a novi su državni ministri položili svečanu zakletvu. Prvi 100 dana će biti vezano za utvrđivanje programa rada vijeća ministara, naravno realizaciju svih onih programskih ciljeva i aktivnosti koje sam ja naveo u svom ekspozeu, odnosno iniciranje takvih aktivnosti, rad na prijedlogu budžeta institucija Bosne i Hercegovine koji ćemo u jednoj vrlo brzoj i dinamičnoj proceduri staviti u proceduru usvajanja i naravno rad na svim onim aktivnostima koje spadaju u nadležnosti ministarstava koje čine vijeće ministara. Ovaj savjet ministara dobio je svoju šansu. Ja kao ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa učinit ću sve da i ovaj savjet ministara i ministarstvo bude uspješno i da odgovori svom zadatku. Prvo što ćemo raditi kad je u pitanju ministarstvo bezbjednosti i policijske i druge bezbjednostne agencije na nivou Bosne i Hercegovine će biti da izvršimo dodatnu depolitizaciju pogotovo menadžmenta i rukovodnih struktura u agencijama za provođenje zakona i da ojačamo princip odgovornosti. Novi saziv vijeća ministara potvrđen je sa 26 glasova za, 7 protiv i jednim suzdržanim. Protiv su bili zastupnici iz SBB-a i SDP-a, koji su negodovali jer novi saziv vijeća ministara nije u skladu sa Zakonom o ravnopravnosti spolova, te da saziv koji predlaže Denis Zvizdić nema ministara iz reda ostalih. Sjednici na kojoj je potvrđena državna vlada, ni ovaj put nije bilo zastupnika iz reda SNSD-a i DNS-a. Želimo im uspjeh u radu, ali želimo da napomenemo da prije svega ovo jeste nezakon savjet ministara, a dodaću i krnji sastav ministara s obzirom na činjenicu da danas u predmetnoj odluci ne vidimo ime zamjenika ministra za transport i komunikacije. Prije održavanja sjednice predstavničkog doma održana je i sjednica Komisije za pripremu izbora vijeća ministara, koja je trebala dati mišljenje o predloženim kandidatima. Odmah na početku sjednice zatražena je pauza. I pored toga što je prekršen zakon o imenovanju vijeća ministara s aspekta rokova, pozicija je smatrala da je nepotrebno blagovremeno dostaviti materijale da se pogleda. Grupa članova komisije koji dolazi iz opozicije je to problematizirala i rekla ne možemo relevantno birati ako ne znamo ko su kandidati. Očito da nekome nije u interesu da se to desi, očito je nekome u interesu i da se ovo razvlači evo već 5 mjeseci, ali evo ja mislim da su snage koje žele da formiraju vijeće ministara jači. Nakon sat i po zasjedanja i obavljenih intervjua sa predloženim ministrima i zamjenicima, komisija je sa 7 glasova za, 2 protiv i 1 suzdržanim dala saglasnost za formiranje vijeća ministara. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić izrazio je zadovoljstvo da je završen proces formiranja vijeća ministara te izrazio nadu da je formirana institucija koja treba da nastavi pozitivne trendove kao što je rad na izjavi o evropskom putu Bosne i Hercegovine i ozbiljnom programu reformi. Meni je drago da je došlo do formiranja savjeta ministara. Drago mi je da smo dobili jednu instituciju koja treba da nastavi neke pozitivne trendove koji su počeli izjavom predsjedništva. Njihova je obaveza da naprave zajedno sa vladama entiteta ozbiljan ekonomski program i da se prihvate posla.